Šef kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Igor Crnadak kaže da od kada postoji Narodna skupština Republike Srpske, od njenog prvog predsjednika Krajišnika pa do danas, nikad niko nije ovako agresivno i neprijateljski nastupao prema poslanicima opozicije kao što to radi predsjednik skupštine Nenad Stevandić. Crnadak upozorava da Stevandićevo ponašanje pokazuje šta čeka Republiku Srpsku ako se usvoji izmena krivičnog zakona o kriminalizaciji klevete i uvrede. Nažalost, nama slijedi iduće sedmice tačka oko kriminalizacije klevete. Stevandićevo ponašanje, bolje nego bilo koja izjava nas iz opozicije, je javnosti pokazalo šta Republiku Srpsku čeka ako se usvoji kriminalizacija klevete. Stevandić je pokazao ova tri dana šta nas čeka. Progon, maltretiranje, neka nova verzija, blaža Golog otoka, jednostavno jedan haos. Zanimljivo je zašto u utorak se nastavlja ova sjednica i da li će se povući vladajuća koalicija, jer ipak tu su iz UN-a, iz OSCE-a, iz Evropske unije pisali svim poslaničkim klubovima i grupama, pa ćemo da vidimo da li će da povuku taj sraman prijedlog i prije svega ono dijete ne bi napisalo, a ne neko ko se iole razumije u pravo i žele da naprave izmjene i dopune zakona koji neće biti u skladu sa osnovnim zakonom koji već postoji, tako da vidjet ćemo i jedva čekam utorak da ukrstimo koplje i argumente.